U vestima u pola sedam pogledajte. Kraj javne rasprave o fiskalnoj strategiji. Socijalni savjet narednih dana odlučuje o povećanju minimalne zarade. Nadležni ne znaju ko sve koristi vozila sa blinkerom u Crnoj Gori. Koje su opštine prekršile zakon i ugrozile privatnost građana objavljujući njihove lične podatke? O ovim i ostalim temama više u pola sedam.